Na osnovu podnetog predloga projekta pod nazivom Uspostavljanje GIS centra u Zrenjaninu u okviru prvog poziva Exchange 3 programa, delegacija Evropske unije u Srbiji odobrila je finansijska sredstva za njegovu realizaciju gradu Zrenjaninu i partnerskim opštinama Subotica, Žitište, Nova Crnja i Novi Bečej. Prvi poziv za podnošenje projekta je raspisan 10. decembra 2009. godine i do krajnjeg roka za podnošenje prijeva 10. marta 2010. godine stiglo je 96 predloga projekata. Nakon administrativne, tehničke i finansijske procjene svih projekata, 29 od kojih je 9 projekata u oblasti GIS-a, predloženo je za finansiranje. Među njima je i projekat grada Zrenjanina. Interesantno je za ovaj projekat, pošto prvi put u Srbiji su partneri na projektima, u evropskim projektima mogu biti gradovi Srbije. Znači, oni gradovi koji su odmakli u nekoj oblasti, kao što recimo Subotica, lider u GIS-u, znači u geografskom informacijnim sistemima u Srbiji, mi smo izabrali Suboticu, odnosno pitali smo ih da li bi nas naučili kako su oni to uradili Subotici, jer to pravi primjer dobre prakse. Projekat je prošao, ova vrednost projekta je negde oko 350.000 evra, s tim da Evropska unija daje oko 260.000 evra, ostalo je aplikacija ostalih opština. U pitanju je geografsko informacijalni sistem i sada najplastičnije da objasnim, to je sistem koji se radi u svim urbanim i modernim gradovima Evrope. Kompletna infrastruktura podzemna treba da se uradi u Zrenjaninu, da ne bi krenula recimo da se radi kanalizacija u nekom delu grada, pa da se preseče struja, telefonski kabel, kompletna infrastruktura biće snimljena, digitalizovana, sve mape će biti digitalizovane, ali u skladu sa sredstvima koje budemo imali. U prvoj fazi ovog projekta mi smo se odlučili da uradimo centar grada, odnosno širi centar grada, i kasnije ćemo koncentričnim krugovima stići do industrijskih zona i u budućnosti mi planiramo da imamo kompletno digitalizovanu mapu svih podzemnih instalacija u gradu Zrenjaninu. GIS predstavlja sistem za prikupljanje, obradu, analizu i prikazivanje prostornih i drugih podataka vezanih za urbanizam i uređenje prostora, građevinsko zemljište, komunalnu infrastrukturu, životnu sredinu i druge aspekte života i rada jednog grada ili opštine, a koji su ranije bili čuvani u analognom, papirnom i digitalnom obliku. Ovo je veliki značaj za grad Zrenjanin, zato što na ovaj način mi ćemo dobiti jedan savremeni informacioni sistem zajedno sa opštinama Novi Bečej i Žitište, Nova Crnja. Kroz ovaj projekat je predviđeno da se sprovede čitav niz aktivnosti, između ostalog podrazumeva se prvo da se donese jedna odluka na Skupštini grada, znači definisanje pravnog okvira, zatim da se definiše budući koncept GIS-a, znači kako bi to trebalo da izgleda u budućnosti, znači da GIS zaživi praktično u Zrenjaninu, zatim da se stvore odgovarajući tehnički uslovi, znači nabavka računarske komunikacione opreme, softvera, zatim obuka zaposlenih za korišćenje GIS-a i na kraju izrada odgovarajućih pilot aplikacija u sve četiri opštine, gde bi trebalo konkretno se pokaže rukovodstvu grada da treba i dalje u GIS ulagati. Uspostavljanje GIS centra pozitivno će se odraziti i na eventualne buduće projekte iz najrazličitijih oblasti u kojima će biti uključen naš grad. Mi smo ušli u program naleda za sertifikaciju opština kao pogodnog tla za ulaganje. Jedan od uslova je da svaki grad ima GIS. Znači svaki grad koji želi nešto da uradi u budućnosti vezano za industriju, vezano za svoj razvoj, mora imati geografski informacioni sistem, i upravo zato smo se odlučili za ovaj projekat. Predviđeno je da prva faza ovog projekta traje 15 meseci.